Poštovani gledaci, očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 21. kola regionalne ABA ligi između košarkaša Radničkog i CDVite. Posle 20 minuta igre, vođstvo gostiju 35-32, prvu četvrtinu dobio Radnički 15-13. Drugi 10 minuta, Zagrebišnici su rešili svoj korist sa 22-17. Što se tiče strelaca, u prvom poluvremenu najefikasniji akter je Smith sa 11 poena. U CDVite 6 je ubeležio Rej, po 5 Ramljak i Bilan, a po 4 Babić i Nurkić. Šestorica strelaca je i u redovima Radničkog. Marinović 9 poena, Brkić 8, Birčević 6, Dimić 4, Mlađan 3 i Lešić 2 poena. Statistika na strani CDVite. Za 2 poena tek 4 uspešna iz 14 pokušaja Radničkog, 29%. 48% šutirao je CDVite za 2, 23-11 za 3 poena, 13-6 Radnički, odnosno 46%, CDVita tek nešto slabija, 9-4, odnosno 44%, ali zato dominacija Zagrebčana u skokovima, 23 skoka, 14 odbrani, 9 u napadu, 10 skokova imao je Radnički, 6 pod svojim i 4 pod protivničkim košem. Bez to oni najznačajniji statistički parametri. Sve spremno za početak drugog poluvremena. Radnički u petorci: Marinović, Mlađan, Kalinić, Lešić i Birčević. Što se tiče CDVite, Smith, Rej, Ramljak, Sutton i Bilan. Pratimo taj prvi napad u nastavku ekipe CDVite. Ramljak, Bilan, Ramljak, Brkić protiv Bilana, pomaže Mlađan, Smith, Ramljak, lopta za Radnički. 26 sekundi je prošlo od početka drugog poluvremena. Marinović u prvom napadu za Radnički u nastavku susreta. Kalinić za 3. Nema njegovih poena večeras. U prvom problemu dva puta je bio neprecizan za 2 poena. Evo sada i prvi promašaj izvan 6.75. Ostaje 32-35. Ramljak. Smith. Sutton. Rej. Sutton. Isticalo vreme za napad. I prije će to biti lopta za Kragujevčane, pored toga što je Bilan pokušao da je sačuvao u posjedu svoje ekipe. Marinović. Brkić. Mlađan. Marinović. Marinović u problemima, ali uspeo da loptu pošalje do Kalinića. Spretno! Kalinić i Lešić. Četvrti poen za Lešića. 34-35. Smith. Ramljak. Nurkić je uskoro u petorku CDVite. Zaustavljen Sutton, ali prekršajem Lešića. Trećim po redu. Izlazi iz igre Bilan, umesto njega već najavljeni Nurkić. 8 minuta i 10 sekundi do kraja treće četvrtine. Sutton. Ramljak. Smith. Nurkić. Koš se priznaje i lična greška Brkića. Treća lična greška za Marka Brkića. ...34-37, nešto manje od 8 minuta do kraja trećeg perioda. Nurkić ukupno 7 poena. +4 za goste.
Marinović. Lešić, Marinović. Odbranio se Smith. Sutton. Nisu stali da poentiraju Zagrebčani u ovoj akciji. Prekršaj napravio Ramljak, njegova drugolična greška. 7.29 do kraja trećeg perioda. 34 prema 38. Lopta za kragujevački tim. Marinović. Kalinić, Brkić za tri. Promaše, u prvom polovremenu postigao je dve trojke. Rej, Nurkić, ponovo Rej. Pušta tu loptu za Sutona. Ramljak. Siguran je Ivan Ramljak, njegov sedmi poen, prvi u nastavku. 34 prema 40. Marinović. Deset sekundi će imati Radnički da nastavi akciju. Zaustavio je Nurkić. Ovaj pas ka Lešiću. Brkić. Pogrešio je sada Brkić, a Marinoviću nije preostalo ništa drugo nego da napravi prekršaj gotovo na sredini terena. 6.29 pre kraja trećeg četvrtine. ...34 prema 40 i dalje rezultat na semaforu. Napad za CD Vitu, Smith. Ramljak. Nurkić. Sutton, Rej. Ramljak sada sam na šutu za tri, prejako, ali Sutton pod košem Radničkog upisuje svoje prve poene na ovoj utakmici. Plus 8 za goste, 34 prema 42, ovo je najveća prednost zagrebačkog tima. Lešić. Promaše i Lešić, brzi Smith na drugoj strani, pa potom Nurkić i na kraju Ramljak. Sutton. I ima dosta vremena za ovu akciju. CD Vita, Smith. Sutton izblokiran, ali dalje u posledu lopti, na kraju je poentirao, njegova četiri vezana poena za dvocifrenu prednost Zagrebčana. 34 prema 44. Marinović. Kalinić. Marinović. Brkić. Prekršaj Smitha. Pet minuta i dve sekunde je do kraja treće deonice. Spirčević je zamenio Lešića u ekipi Radničkog. Brkić, deveti poen. I u drugom pokušu je precizan Marko Brkić i još jedna prilika za njega. Realizuje sva tri bacanja. Brkić je prvi sa dvocifrenim poentarskim učinkom u redovima Radničkog, njegovih 11 poena. 37 prema 44. Smith. Rej. Zupčić.
Nurkić, Ramljak, promašio je Nurkić, ovdje možda bili prekršaja, košarkaša Cedevite, na kraju samo 9. poen Nurkića, 37-46. Marinović, Kalinić, nema trojke Kalinića, Nurkić je dohvatio tu loptu. Lična greška Stefanu Birčeviću. Njegova druga lična greška. 4 minuta i 21 sekunda do kraja treće četvrtine. Smith 12. poen. Umjesto Kalinića u igru će Dimić. Rej. Cedevita ponovo na plus 10. 37-47. Ramljak, Nurkić, otvorimo se put ka košu. I treća lična greška koja je upisana Stefanu Birčeviću. Siguran Nurkić sa linije slobodnih bacanja. 10. poen. Jusuf Nurkić, 12 pojena do sada. 37-49. Marinović. Mlađan za 3. Neće, pa neće. Posle dobrog šuterskog prvog poluvremena kada je u pitanju taj procenat za 3 pojena. Još jednom Nurkić pod košem Radničkog. Vreme za timeout trenera Miroslava Nikolića. Da li znate da za dobar kečap treba puno paradajza? Zato je Dijamantov kečap ukusniji i još kvalitetniji nego do sada. I to po super ceni. Obradujte svoje jelo mnogo dobrim kečapom. Zato što vodimo računa o kvalitetu mlijeka od trenutka kada nastaje do trenutka kada stigne do vas. Zato što ćete nas uvek lako prepoznati po karakterističnoj svežini i ukusu. Zato što za one koje najviše volite, želite samo najbolje. Megle. Najbolje od mlijeka. Stigao je novi član Megle porodice, Megle Kefir, vaš eliksir mladosti. Novi Fiat 500L Living. Prvoklasni interijer. Veći prtljažnik. Kompaktna veličina. Čak i neočekivani treći red sedišta. Fiat 500L Living. Više prostora, više mogućnosti. Fiat 500L porodica za vašu porodicu. Od sada isti uslovi finansiranja za sva tri modela. U rezultatskom smislu stvari se odvijaju sve gore za Radnički zaostatak u ovim trenucima od 14 poena u odnosu na Cedevitu. Katnić je ponovo u igri. Marinović. Nije ta lopta došla do Brkića. Ide Rej. Ne uspjevaju ni Rej ni Nurkić da poentiraju. Dimić. Igra u prekidu, čini mi se, zbog Katnića. Morat će se izvrši izmjena. Mlađan umjesto Dušana Katnića. Marinović. N
nije uspio da prihvati ovu asistenciju Miloš Dimić. Vratit će se u igru Katnić. U prvoj mogućoj situaciji za izvršenje izmene. Rej Panurkić. Zupčić upisuje svoje prve poene. 37-53. Brkić za 3 poena. Pogodio je svoju treću trojku Marko Brkić. 40-53. I da je to ubedljiva prednost CD-vite. Smith. Ramljak. Zupčić, Ramljak. Nurkić. Suđena lična greška Mlađanu. Njegov prvi faul večeras. Umesto Marinovića Katnić. Dva slovna bacanja za Nurkića. Promašio u prvom pokušaju. Nurkić trenutno s najvećim koeficijentom korisnosti u redovima CD-vite. Njegov trenutni indeks je 21, 20 Smith. 2 minuta i 12 sekundi do kraja treće četvrtine. Mlađan. Brkić. Mlađan. Oslobodio se Rej, ali nije pogodio za 3. Nurkić pod svojim košem najborbeniji. I odmah egzekucija na drugoj strani. Rej treća trojka. 9 ukupno poena. 40-57. Verovatno već nedostižna prednost CD-vite. Katnić. Nema pogotka Katnića na debiju dresu Radničkog. Smith izgubio loptu. Ide napred Katnić. Ali i greši, potom ispravlja tu malo pređešnu grešku za 3 Dimić. Nije za 2 pogodio Birčević ispod koše CD-vite. Minut i 14 sekundi do kraja treće deonice susreta. Marinović se vraća u igru umesto Dimića, a Birčević će izvesti 2 slobodna bacanja. U timu CD-vite Babić je zamenio Ramljaka. Birčević je 7. poen, prvi u drugom poluvremenu. Bio tek 9. poen za Radnički u trećem periodu igre. I ostaje na tom učinku kako Birčević, tako i Radnički. Smith. Babić. Smith. Nova trojka gostiju, druga nova na Dereka Smitha, njegovih 15 poena. Poslednji minut trećeg perioda. 41-60. Marinović. Prekratko samo do prvog obruča. Zupčić. Prekršaj u napadu. Ali Alana Reja, njegova treća lična greška. Katnić. Marinović. Birčević. 9. poen.
43-60, poslednjih 20 sekundi igre u trećoj četvrtini. Smith. Jasno da će ići na maksimalnu dužinu napada, igrači CD Vite. Ray ostao sam na šutu za 3, promašio je. Nije uspio potom ni Babić, ali dalje loptu posledu CD Vite. Završena je treća četvrtina. Vodstvo CD Vite, 60-43. Meni quattro mila ba. Možda bela čokolada, biskvit, lešnik, fini toko. Probajte nove Quattro ukuse, Quattro Sunset i Quattro Malina Cake. Agencija Odeon World Travel. Radnički u gotovo nemogućoj misiji, u poslednjih 10 minuta, teško je verovati da može da se nadoknadi taj zaostatak od 17 poena u odnosu na u dosadašnji delu prvenstva drugoplasirani tim ABA Lige, Zagrebačku CD Vitu, 60-43, ima CD Vite raspoložene pojedince, pre svega Jusufa Nurkića, koji je 10 poena postigao u trećem periodu, pa potom i Smith, uspješno asistiraju i ostali saigrači. U Radničkom 14 poena Brkića, jedini sa dvocifrenim učinkom. U 9 poena upisali su Birčević i Marinović. Prvi napad u poslednjoj deonici imaće Radnički. U nepromenjenoj petorci, odnosu na onu koja je završila treću četvrtinu, Marinović, Katnić, Mlađan, Birčević i Brkić. Marinović. Katnić. Brkić, zaustavljen, Ramljak sam u kontri, lako jednostavno, njegov deveti poen, 43-62. Marinović, Brkić, Birčević, udvojen, teško je bilo da poentri iz ovakve jedne situacije, pored Nurkića i Babića. Smith. Zupčić. Smith. Bilan. Smith. Babić. Smith. Nema trojke. Mlađan Marinović. Još jedan napad nisu koristili Kragujevčani, ali imaće priliku da ga nastave. Minuta i 50 sekundi do kraja utakmice. Mlađan, Birčević, Marinović. Prošao je Marinović. Prvi prekršaj CD Vite u posljednjoj deonici. A četvrti za Ramljaka. Dva slobodna bacanja za Marka Marinovića. Deseti poen. I ostaje na 10 poena Marko Marinović. 44-62. Smith. Babić. Pogodio je Babić, rasterećeno, njegov šesti poen, plus 20 za CD Vitu. Marinović pronalazi pod košem gostiju Brkića, lepa akcija. 16. poen Marka Brkića. Smith.
Babić. Zupčić. Trojka Zupčića. Prva u dosadašnjem toku susreta, ukupno 5 poena. 46 prema 67. Marinović. Mirčević pokušava da vrati u trojku, kratko je to bilo. I jasno, smjeruju sada igru. Igrači Cedevite. Ovde je po pitanju pobednika sve rešeno. Dobit će priliku Jeftović umesto Birčevića. Time out. Tebe i mene. Iskoristite svoje vreme na najprijatniji način. Jer priroda zaslužuje vašu pažnju. Villager, član vaše porodice. Sedam minuta i 25 sekundi do kraja meča. 21 poen prednosti imaju gosti. A Radnički u prilici da brani napad Cedevite, za koji, ko se kaže, u crvenim dresovima imaju još sada 9 sekundi. Smit, Babić. Zupčić uz zvuk sirene za istek napada, nije bio precizan za 3 poena. Marinović. Brkić. Mlađan. Katnić. Jeftović. Brže bolje udvojen od strane igrača Cedevite. Marinović iz velike daljine nije pogodio. Zupčić, pa sada već Babić. Previsok i prejako za Ramljaka. 6.43 do kraja ovog susreta. U sledećem kolu Radnički će ponovo biti na jednom velikom iskušenju. U ponedeljak 3. marta igraće sa Partizanom u Beogradu, dok Cedeviti predstoji duel na domaćem terenu sa Olimpijom. Peta lična greška za Ramljaka. Za njega je ova utakmica završena. Upisao je 9 poena, 5-3 za 2, 3-1 za 3. Imao je i 4 skoka, odnosno jednu asistenciju. Katnić. Jednostavno, ne da mu se da se upiše u strelce na debiju za Radnički. Dva slobodna bacanja sada za Dušana Katnića. Evo njegovog prvog poena. .47 prema 67. Stavite razlika ispod 20 poena. 6 minuta 22 sekundi do kraja meča. Babić. Smit. Rej. Bilan. Prekršaj je napravio Jeftović. Dvostruka izmjena kod gostiju. Nurkić i Sutton su zamenili Zupčića i Bilana. Sutton, Babić, Smith, Rej,
Jeste već ispred Nurkića u dovoljnoj meri da zaustavi ovaj napad. Te da vidite tačno 6 minuta pre kraja utakmice. Sutton za Nurkića. Ne može Nurkić da dođe do ove lopte. Koja sada pripada igračima Radničkog. Katnić. Mlađan. Pet i jedan Mlađan za tri poena u dosadašnjem toku ovog susreta. Smit jednom, pa drugi put. Na kraju njegov 17. poen. Pet i po minuta do kraja nešto manje, 48 prema 69. Katnić. Marinović. Nije pogodio ni Marinović. Babić. Nurkić, grešku u koracima. Dosta Pidmina sad i u Radničkom. Balmazović i Dimić. Brkić je jedan igrač koji izlazi iz igre. A drugi je Mlađan. U tim u CD, vidite. Mazalin je zamenio Smita u redovima Zagrebčana. Katnić. Balmazović. Marinović. Uspio je na iskustvu, recimo, da dobije ovaj prekršaj Marinović. Naspram sebe imao je 14 godina mlađeg Mazalina. Dva slobodna bacanja za Marinovića. Jedanesti poen Marka Marinovića. Još jedna prilika za Marinovića. Dvanest njegovih poena. Janković dobio šansu upravo umesto Marinovića. Dakle, jasno je da su svi na klupi trgovačkog tima pomirili sa porazom u ovom mekšu. I da trener Nikolić koristi preostalo vreme da poverenje ukaže igračima koji su imali znatno manju minutažu u ovoj sezoni. Sutton, Babić, Nurkić. Malo koškanje sada Jevtovića i Nurkića. Prvi prekršaj Nikola Jevtovića. Drugi timski faul Radničkog u ovoj poslednjoj deonici. Sutton. Mazalin. Sutton je upisao šesti poen. 50 prema 71. Katnić. Jevtović. Dimić. Ušao je pod koš gostiju Dimić i iznudio drugu ličnu grešku Nurkića. Tri minuta i 57 sekundi do kraja mekša. Na liniji slobodnih bacanja Miloš Dimić. Neprekidan Dimić u svom sedmom pokušaju sa linije penala.
četiri puta je pointirao odavde. Lopta za CDV-tu. Ostaje 50 prema 71. Ray. Mazalin. Babić. Mazalin, Babić. Trojka Luke Babića. Njegovih 9 poena. 50 prema 74. Katnić. Dimić. Druga lična greška za Mazalina. Još jednom na liniji slovnih bacanja. Dimić. 3 minuta 23 sekunde do kraja utakmice. Peti poen Dimića. Svih pet postigao je upravo sa ove pozicije. Izborio se za loptu Jevtović. Balmazović, Dimić. I na ovaj prekršaj Mazalina. Vrlo brzo ovaj košarkaš. Najmlađi akter na ovoj utakmici, rođen 1997. godine, upisao je svoju treću ličnu grešku. Čime je ponovo na liniju penala poslao Dimića. Šest poena za Dimića. 52-74, 3 minuta i 10 sekundi do kraja. Rej. Babić. Mazalin pa Nurkić. Lepo proigravanje za Sutona. Dva poena. Ukupno 8 za Gorana Sutona, kapitena CDV-te. Jevtović, Balmazović, Katnić, Dimić, Jevtović, Katnić, isteklo je vreme za napad. 53 prema 76, rezultat koji ostaje na snazi. Prilika za izmenu. Baltić je zamenio Sutona. Rej. Babić. Ostaje sam na šutu za tri. Promašaj. Nurkić. Prekršen zaustavljen. Nurkić je 15. poen. A sada i 16. Katnić. Prošao je Katnić kroz odbranu. Gosti upisao svoje prve poene iz igre, 4 ukupno. 55 prema 78. Rej, Mazalin. Odlična greška Nurkića. Umesto Nurkića
Đekića, ponovo Nino Bilan. A doslovno bacanja za Nikolu Jevtovića. Neprecizno u prvom pokušaju. Minut i 40 do kraja ove utakmice. Upisao se i Jevtović u strelce. 56 prema 78. Rej. Babić. Mazalin. Bilan. Pogrešno vođenje. Napad za Radnički. Katnić. Jevtović. Bomazović. Dimić. Najviše bio Bilan. Babić. Poslednje minute pokuša da teče. Rej. Pogrešio je sada i Rej. 3 na 1 ima Radnički. Jevtović. Faliran od strane Babića. 45 sekundi pre kraja. Babićeva peta lična greška. Iza njega je ova utakmica završena. Sa 9 postignutih poena. Zameniće ga Zupčić. Drugi poen Jevtovića. Tri poena Nikola Jevtovića. 58 prema 78. Babić. Ostaje u igri. Ipak ovo nije bilo njegova lična greška, već Baltićeva. Bilan. Mazalin za dva, prejako. Katnić. Trojka Katnića. Ukupno 7 poena. 61 prema 78. Babić. Poslednjih 15 sekundi. Prekršaj Dimića. Tek prva lična greška Dimića. Treći timski faul Radničkog u poslednjoj deonici. Babić. Staju sada svi poslednjih 10 sekundi. 61 prema 78. Pobeda CDVite u meču 21. kola u Kragujevačkoj Kali Jezero. Sve dileme CDVita je rešila u trećoj deonici, koju je dobila u svoj korist 25 prema 11 i bez problema obezbedila mirnu završnicu u pobedničkom timu sa 17 poena. Najefikasniji bio je Smith, 16 je ubeležio Nurkić, na drugoj strani 16 poena Brkića, 12 Marinovića. Ponavljam još jednom na kraju, Radnički CDVita 61 prema 78, hvala što ste bili sa nama, ostanite dalje uz naše programe, prijatno. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove, Arena Fun Factory u Plaza centru, bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, Indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. We'll be right back.
duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561 061.